Veliki pozdrav, poštovani gledalci televizije 777. U ovom izdanju emisije Na domaćem terenu pričamo o tekvondou, tačnije o nedavno završenom prvenstvu Balkana koje je održano u Zrenjaninu. Sa nama je trener tekvondo kluba Montenegro Stars, Nikola Rajičević. Nikola, pozdrav za tebe i vrlo lijepe vijesti su stigle. Jesu, što se tiče očekivanja Balše i te, oni su, planirali smo to prvo mjesto. Smo radili u kontinuitetu godinu i 3 mjeseca. Balša je radio 3 meča. Pobjedio je predstavnike Rumunije, Turske i u finalu protiv reprezentativca Srbije. A što se tiče te, ona je imala 2 meča. U polufinalu je pobjedila reprezentativku Srbije, u finalu aktuelnu prvakinju Rumunije. I treći naš član Nikola Škatarić je osvojio bronzanu medalju. On je, čisto da se napomene, da je u borbi za medalju pobjedio reprezentativca Srbije koji je osvajač bronzane medalje s Evropskog prvenstva do 21. godine. Dakle, Balša Radanović i Teja Mitrović nisu jedini osvajači medalje iz vašeg kluba, ćemo pomenuti i ostale. Nisu, tu je pored Nikole Škatarića koji je uzeo bronzanu medalju također i pionirka Andreja Komatina, isto osvajač bronzane medalje za reprezentaciju Crne Gore i za klub Montenegro Stars. Da li ste zadovoljni odrađenim pripremama uoči ovog takmičenja, kako je sve teklo, da li je išlo kao po lovi, što bi se rekli? Pripreme, kao što smo mogli prijeti, ja pričali uvijek neke improvizacije, ali držali smo se plana, odradili smo taj dio timski, držali smo se kao tim skupa, bodrili jedne druge, tjerali jedne druge da radimo do kraja to što smo zacrtali. Uvijek je teško taj period od godine i 3 mjeseca izdržati non stop, raditi jedno te isto, postane monotono, psihološki naporno, ali smo, kao što rekao, kao tim jedinstveni i izgurali smo za sad te dvije balkanske medalje što se tiče zlata i još ove dvije ostale bronzane. Na kraju se sve i isplatilo. Da li ste zadovoljni generalno 2015. godinom što se tiče učešća možda nekim ostalim međunarodnim takmičenjima, da li ih je bilo, da li ste zadovoljni kompletno rezultati? Rezultati u ovoj godini su bili jako dobri. Samo govori sama činjenica da je Balša najbolji rezultat bio 46. na svjetskoj rang listi. Od ukupno preko 500, to je 600 takmičara u kategoriji do 74 kg. Eto, čisto da se vidi koliki je to napredak, on je skoro 200 i nekog mjesta za manje od godinu dana došao na 46. poziciju. I to je sistem koji se boduje isto kao što imate u tenisu, uzimanjem bodova na tim Grand Prix-evima, G1 turnirima i ostalim bodovnim turnirima, sakupljanje poena kroz borbe, tako da je do 46. pozicije vrlo teško dogurati. Ima li tu prostora za neki dalji napredak? Znamo da je Balša Radanović vrlo mlad, tako da godine ga tu ne sprečavaju. Da li ga možemo u budućnosti možda gledati na nekim značajno jačim takmičenjima poput evropskog ili eventualno svjetskog prvenstva, mada u opticaju su i naravno olimpijske igre, jer je to olimpijski sport. To jest evropska i svjetska prvenstva, on je već bio učesnik. Evo, na nedavno državnom svjetskom prvenstvu u Rusiji, u Čeljabinsku, Balša je prošao 2 kola, tačnije, to je jedno kolo, u prvom kolu je pobjedio predstavnika iz Afrike, a što se tiče u drugom kolu je imao aktuelnog svjetskog prvaka iz Meksika i rezultat je bio 13-10, tako da to je pokazatelj da je on vrlo blizu. I jedino što nas sprečava u nekom, da napravimo neki dalji korak, su finansije, jer ovaj sport je dosta skup, ti bodovni turniri koštaju i na tim bodovnim turnirima se skupljaju poeni. Skupljanje tih poena ste odmah direktno favorit na žrijebu. Ide favorizovanje isto kao u prvi nosilac i ostali 16 nosilaca su u dobrom položaju, svi ostali su potređeni, tako da jedino što se tiče Balše, a isto i te, to su taj finansijski nedostatak i u klubu i u reprezentaciji, da se isprati njihov trenažni proces i turniri kojih ima u toku jedne godine. A što se tiče evropskih kvalifikacija, one
se održavaju u Istanbulu od 15. i 16. januara. Tu će najvjerovatnije Balša biti predstavnik kao najbolji rangirani crnogorski takmičar u kategoriji do 68 kg. Da li ste zadovoljni kompletno generalno scenom ovdje u Crnoj Gori što se tiče tekvondoa, kakva su nam državna takmičenja, da li tu ima pored vaših članova još talentovane djece u ostalim klubovima? Ima. Državno prvenstvo nema veliki broj klubova, nemamo veliku bazu takmičara, ali i opet, i pored toga imamo kvalitetnih takmičara. Pored naše kluba postoje još i ostali klubovi u kojima su izuzetno talentovana i djeca, i seniori, i ostale mlađe kategorije. Sad, istakao bih, eto, iz našeg kluba malog Vasilije Peroničića koji je kadet i velika nada, ne samo u našem klubu reprezentacije vidljivog sporta, a od ostalih ima, najverovatnije su tu, ne najverovatnije, nego to su ti mlađi takmičari koji tek sad nastaju i koji će u budućnosti biti, kad ovi naši iskusni takmičari malo krenu dalje, oni da ih prate i tako da se stvara prostor za njih, da im oni otvaraju vrata, tako da će, nada se da će pratiti put Balšini Pejn i ostalih seniora koji su i prije njih i koji će, nada se, poslije njih odraditi tako. Koliko su svi oni uporni da uspiju u ovom sportu, jer znamo da kod nas i nije toliko popularan tekvondo u svijetu, jeste, s obzirom na to da je to i član te olimpijske porodice. Koliko kod njih ima i volje i entuzijazma da napreduju i da dođu do nekog jakog rezultata na evropskom ili eventualnom svjetskom prvenstvu? Volja, a kao što rekoh malo prije, to je u tim mlađem dobu, to je opet igra. Ljudi se privuče, ih ovaj sport stvarno uđe pod kožu, što se kaže. I sve što to postaje ozbiljnije, taj trenažni proces, sve to postaje naponiji fizički i psihički. I onda ljudi kad dođu u periodu između prelaska iz juniora u seniore, tu se već lome ili nastavljaju dalje, bore se, jer su, kao što rekao, situacije finansijska loša, ne samo u tekvondo, nego inače u crnogorskom sportu. I sad, eto, čisto da ne potenciram samo Balšu, ali to je činjenica, ja to moram da kažem, on je neka takmičenja koja su dosta skupo isfinansirao i sam, naravno s pomoć kluba, ali to je ogromni dio sredstava snosio, što se kaže, iz svojeg džepa. I tu se odmah pokazuje volja da on želi da živi za ovo i da je sve ostalo ostavio sa strane, potpuno se posvetio uspjehu i nadam se sad evropske kvalifikacije da će se to sve isplatiti, doći na svoje mjesto, nadam se da ćemo se plasirati na olimpijskim igrama. Važi Nikola, hvala puno na ovom razgovoru, a mi ćemo, poštovani gledalci, u nastavku čuti i impresije Teodore Mitrović i Balša Radonovića sa nedavno završenog balkanskog šampionata. Sada razgovaramo i sa zlatnim takmičarima Montenegro Starsa koji su se okitili, dakle, tim najsjajnijim odličijem na šampionatu Balkana koje je održano u Zrenjaninu. Teodora, prvo da čujemo tvoje utiske, dva meča ili tako do te zlatne medalje, dva uspješno odrađena meča. Prije svega hvala na pozivu. Moj prvi meč bio je protiv reprezentativke Srbije. Meč je bio dosta neizvjestan do samog kraja, ali na kraju sam ipak uspjela da pobijedim 7-6. Drugi meč, to je finale, bilo je protiv prvakinje Rumunije. Taj meč je bio onako dosta lakši, jer već kad se prođe prvo kolo, ostatak je mnogo lakši, tako da mi je taj meč mnogo lakše pao nego prvi. Znamo da Srbija ima i olimpijsku pobjednicu, ili tako, Milicu Mandić. Pretpostavljam da i mnogo ulažu u tekvondo, pa da li si se možda i pribojavala tog prvog meča protiv srbijanske takmičarke? Pa nisam, pravo da kažem, nisam zbog toga što ja treniram i znam da ništa one nisu bolje od mene, jer ja isto se trudim i dajem sve od sebe i na svako takmičenje dajem sve od sebe. Taj meč borbi za zlato, koliko ti je bio naporan, ovako i možda i psihički da se spremiš za njega? Pa psihički jeste bio dosta naporan, jer znam da fizički jesam bila spremna koliko toliko, ali
psihički još uvijek, da kažem, nisam, jer ja sam počela tek ozbiljnije da se bavim tekvondom možda u posljednjih godinu i pol, jer to već ozbiljniji neki trening za ozbiljnija takmičenja, tako da još uvijek nemam dovoljno iskustva, da kažem, ali ipak je to, uspjela sam. Balša, da čujemo tvoje impresije, čestitke naravno na zlatnoj medalji. Ti si imao jedan meč više od Teodore. Jest. Isto si ih sve ja riješio. Ja sam postavljen kao prvi nosijec inače na Balkanskom prvenstvu. I eto, sad mogu da kažem da sam u toj konkurenciji imao vjerovatno možda i najteži žrijeb, iako pozicija koja mi je kao prvog nosilaca trebala da mi lakša lakši žrijeb. Međutim, malo su domaćini svojega takmičara isfavorizovali i stavili na njegovu stranu lakše takmičare. Ja sam imao u prvom kolu momke iz Rumunije, koji je iskusan takmičar, koji je posjetio ove godine i svjetsko prvenstvo i univerzijadu, ima iza sebe dosta jaka takmičenja i kontinuitet jakih takmičenja. Međutim, dosta sam lako izašao sa njim, s obzirom da sam znao o kojem se takmičaru radi, znao sam što mogu da očekujem od njega, dobio sam ga rezultatom 7-3, ja mislim. U drugom kolu sam radio sa predstavnikom Turske. Turska je inače vele sila u tekvondu, sigurno jedna u pet najboljih reprezentacija u svijetu i ona uvijek pošalje izuzetno jak tim. U pitanju je bio takmičar koji je bio izuzetno visoki, meni izuzetno nezgodan. Međutim, zbog svoje fizičke spreme, nametnuo sam u tempo koji stvarno nije mogao da izdrži i na kraju sam, iako sam tokom cijeloga meča gubio i pod 4-5 razlike, dobio sam ga 13-10. I u finalu sam radio sa reprezentativcem Srbije, kojeg sam savladao rezultatom 11-10. Pa da li je upravo taj finalni meč bio najteži za tebe? Sam si pomenuo da si u polufinalu bio i u rezultatskom zaostatku. Da, za mene teži bio meč u polufinalu. S obzirom da sam u jednom trenutku u finalu vodio 10-3 i onda u zadnjoj rundi, s obzirom da je u pitanju, opet vam kažem, domaći takmičar, malo su sudije pokazali sklonosti prema njemu, međutim, ipak je bila prevelika razlika da bi mogao da me stigne do kraja. I jeste, rezultatski je izgledalo gusto, ali u nijednom trenu nije se dovodilo pobjede u pitanju. Da li je možda došlo i do opuštanja u tom samom finišu? Pa možda mogu i tome malo to da pripišem. Možeš biti zadovoljan na kraju ovim postignutim rezultatom. Rekao si sam da je bio to težak žrijeb i pritom ovaj rezultat dodatno dobija na snazi. Apsolutno sam zadovoljan i pravo da vam kažem, još rezultat, zadovoljstvo je moje veće s obzirom da znam što me čeka u narednom periodu. To su kvalifikacije za olimpijadu u januar mjesec, kao što je moj trener rekao, Nikola Ričević, u januar 16. i 17. u Istanbulu. Ovo je bila na neki način i provjera za samo to takmičenje i samim tim što sam uzeo zlato, pokazatelj je da sam spreman i idem u Istanbul, pun sam pouzdanja. Pretpostavljam da će i takmičari biti znatno teži na tom turniru u Istanbulu, ipak će se okupiti sam krem evropskog tekvondoa. Kazao si sam da je ovo bila, je li tako, dobra provjera za tebe i provjera stanja u kakvom se nalaziš i možemo reći da si u dobroj formi. Apsolutno, ja sam odradio još prije mjesec dana kondicione pripreme sa svojim kondicionom trenerom Ivicom Šćepanovićem, kojim se ovom prilikom zahvaljujem. Također bi iskoristio priliku da se zahvalim i čovjeku s kojim radim psihičke pripreme, Veselinu Piletiću, koji je u velikoj mjeri uveo revoluciju bukvalno u mojem tekvondo, pored roditelja normalno, koji su moje najveća podrška. Izuzetno veliku zahvalnost znači dugujem i gospodinu Vesku Piletiću. Mnogi ističu tu psihičku pripremu, ne samo u tekmondo, već bukvalno u svakom sportu. Kako ti gledaš na to, koliko je to bitno pred svaki nastup? Pa vjerujte da smatram da kad dođete na nekom nivou da idete na svjetska, europska prvenstva, vi tamo ne možete da očekujete da će neko doći nespreman fizički. Tako da taj psihički aspekt igra veliku ulogu. Znači, možda i najveću ulogu igra, znači, sama ta psihička priprema. Glava je čudo. Tako da to je jako bitna stvar i ako čovjek
u glavi, već je sredi neke stvari, stvarno jako je, moguće su najveći rezultati. Trener Nikola Rajičević te istakao kao jednog od najupornijih i najboljih naših takmičara. Čemu ti težiš kada je ovaj sport u pitanju, da li je to upravo plasman na olimpijske igre ili možda neka medalja sa evropskog ili svjetskog prvenstva? Svakako da od kad sam mali bio san su olimpijske igre, kao i svakog sportiste, i tako i meni san da ode na olimpijadu, i sve sam podredio tome, i to je ono čemu težim i zbog čega u stvari treniramo ovoliko. Prva prilika je naravno taj kvalifikacioni turnir u Istanbulu za Rio 2016. Vjerujem da nećeš ni odustajati ukoliko ne dođe do toga, pa da te možda i gledamo u Tokiju 2020. Apsolutno. Koliko mi zdravlje bude sružilo, ja ću se sigurno baviti ovim sportom. Teo, ti si pomenula da si prije nekih godina i pol počela da se aktivno baviš ovim sportom. Da li si zadovoljna svojim napretkom? Šta te uopšte i privuklo i da li si sjećaš tog prvog odlaska na trening? Sjećam, to je bilo prije možda 5 godina sam počela. Moji drugovi su počeli da treniraju, tako ja sa njima. Zatim prije možda 2 godine sam prešla u Montenegro Stars i od tad sam ja počela ozbiljnije da se bavim. To su ozbiljni treninzi, ozbiljnija takmičenja, tako da na meni je samo da nastavim da treniram i nadam se da će sve biti dobro. Da li si zadovoljna kompletnom organizacijom u klubu, jesu, trenerima? Trener je super, Nikola Rajičević, on je svakodnevno uz nas, također društvo u klubu je super, atmosfera je dobra, tako da pravi smo tim. Krenulo te sa rezultatima, pretpostavljam da nećeš ni ti odustajati. Neću, pa postoji mogućnost da se ja pridružim Balši na kvalifikacijama, na meni da treniram, pa vidjet ćemo. Balša, znači, Istanbul, sredina januara, to je ono što te čeka i vjerujem da će se oči biti uprte u tebi. Naravno, nemamo ni puno olimpijaca, ne znamo kako trenutno stojimo sa tim. Vjerujem da bi bio ponosan da se nađeš na olimpijskim igrama. Apsolutno, apsolutno, to je, ja vam kažem, san svakog sportiste i to je neopisiv osjećaj naći se na takvom jednom sportskom događaju kao što su olimpijske igre. Naravno, želimo ti učešće na olimpijadi, te naravno i tebi srećnu nastavku karijere i da vas naravno zaobiđu bilo kakve povrede, a vjerujem da rezultati neće izostajati. Hvala puno. Mi, poštovani gledalci, ovdje završavamo priču o taekwondou. Hvala što ste bili sa nama i ostanite dalje uz program Televizije 777. Prijetno.